Sterina komedija Džandrljiv muž ili Koja je dobra žena, za koju ne jenjava interesovanje publike, ima u Srpskom narodnom pozorištu 14 godina dug repertoarski staž. Od svog premijernog izvođenja 4. marta 2005. ova predstava igrana je 10 puta u proseku u sezoni. Gostovala je u 15 gradova u zemlji i inostranstvu i videlo je skoro 46.000 gledalaca. Osvajala je i nagrade na značajnim pozorišnim festivalima komedije u Jagodini, Vranju, Bijeljini. Eto, koja je meka, ne valja. Koja je ljuta, ne valja. Koja štedi, ne valja. Koja rasipa, ne valja. Koja se kiti ne valja, koja se ne kiti ne valja. E, a tako i jeste. Džandrljiv muž je režirao i tekst adaptirao Radoje Čupića, jubilarno 150. izvođenje ove najstarije predstave u aktuelnom repertoaru Srpskog narodnog pozorišta. Zakazano je za ponedeljak 14. januara u 19.30 na sceni Pera Dobrinović.